Doskorašnji direktor BIA i osnivač pokreta socijalista Aleksandar Vulin rekao je da Veliku Albaniju neće zaustaviti NATO pakt koji je stvorio, a Srbe na Kosovu i Metohiji neće sačuvati Evropska unija koja učestvuje u njihovom protjerivanju i naglasio da će samo stvaranje srpskog svijeta i vođenje samostalne i hrabre srpske politike zaustaviti širenje Velike Albanije. Povodom godišnjice proglašenja nezavisnosti takozvanog Kosova, Vulin je izjavio za Srnu da su na današnji dan Šiptari na Kosovu i Metohiji po svojoj želji, a po volji NATO pakta, proglasili nezavisnost. Srbija je te 2008. godine bila pred vratima NATO pakta pod potpunom kontrolom Evropske unije i u nikada lošim odnosima sa Rusijom i Kinom, a za uzvrat je dobila pljačkašku privatizaciju i objavu nezavisnosti takozvanog Kosova, naveo je Vulin. Ono što su sile Zapada dozvolile Šiptarima na Kosovu i Metohiji, istakao je on, neće moći da zabrane Srbima u Republici Srpskoj. Proces ujedinjenja Srba je počeo i to se više ne može zaustaviti, poručio je Vulin, koji je i senator Republike Srpske.